trenutno zadržavanje na graničnom prelazu Horgoš je 300 minuta u putničkom saobraćaju, kolona je dugačka oko 5 km. Teretni motorni saobraćaj se odvija otežano zbog samog priliva velikog putničkog saobraćaja i zadržavanje na tom delu, znači teretnih motornih vozila, je 120 minuta. Trenutno na ulazu nema dužih zadržavanja. Što se tiče Horgoša 2, na izlazu iz države je kolona dugačka oko 1,5 km, 180 minuta je zadržavanje putničkih vozila na izlazu iz naše zemlje.